Sutra od 19 časova u hali sportova finalnom utakmicom završava se 41. novogodišnji turnir u malom fudbalu. Ovogodišnji turnir, pored nagrade koje ove godine za prvo mesto iznosi 500.000 dinara, izdvaja se i po tome što je učestvovao veći broj ekipa i što je ovoga puta organizacija bila na visokom nivou. Naravno, kao i uvek u fudbalu, očekujemo dobar fudbal. Naravno, zahvalio bi se i publici koja je u velikom broju do sada ispratila naš turnir. Naravno, i zahvalio bi se svim medijima koji su nas podržali i medijski promovisali turnir do sada, a nadamo se da ćemo tako dobru saradnju imati u buduće. Finalni dan počinje u 16 časova i 15 minuta revijalnom utakmicom između mlađih selekcija fudbalera Bačke 1901 i fudbalskog kluba Spartak. Nakon toga je borba za treće mesto, gdje će biti duel između Vojputa i sportske kladionice Korner. To je također ekipa koja je sa strane, koji Sente i Ostojićeva sklopljeni fudbalera. E, posle toga neka mala, kažemo, poslastica između prefinala, susret novinara Radio Televizije Srbije i novinara Subotice. To je neka mala predigra pred finalni duel i u finalu Šeki interijeri i Kuće zdravlja. Ulaznica za finalni dan iznosi 100 dinara, a za sve gledaoce predviđena je bogata tombola. Nagrade će biti izvučene odmah posle finalne utakmice, nakon čega će uslediti dodela pehara i medalja, kao i pojedinačne nagrade za najbolje igrače turnira.